Nakon izjave predsjednika SNSD-a Milorada Dodika da je načelnik Višegrada Mladen Đurević u ovom gradu obezbijedio većinu odbornika u Skupštini opštine, reagovao je predsjednik kluba odbornika SDS-a Đorđe Tešović. On je ponovio da je većina okupljena oko SDS-a stabilna i čvrsta više od godinu dana. Mi smo konsolidovali sve do našu gradsku organizaciju. Želim da kažem da smo danas i prije nekoliko dana, danas u Prnjavoru, a prije nekoliko dana u Višegradu, riješili problem skupštinske većine, tako da naši načelnici koji su tamo iz SNSD-a sada imaju skupštinske većine. Izjava predsjednika SNSD-a Milorada Dodika da načelnik opštine Mladen Đurović ima skupštinsku većinu je apsolutna laž i neistina. I ovom prilikom poručuje građanima Višegrada da ne nasjedaju na provokacije i razne spinove različitih medija portala. Također ćemo u narednom periodu nastavljamo sa radom gdje ćemo održati treću sjednicu gdje će biti raspravu, konačnu raspravu o donošenju nacrta budžeta kako bi se ovaj grad konačno odblokirao i nastavio sa normalnim životom.